Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Jasmina Brahović. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u saradnji sa Tužilaštvom za organizovani kriminal i Policijom Republike Češke uhapsili su ZR 47 godina iz Zrenjanina, GV 52 iz Nikšića i DR 46 godina iz Stare Pazove zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivična dela udruživanje radi vršenja krivičnih dela i falsifikovanje novca. Osumnjičeni se terete da su u dužem vremenskom periodu izrađivali falsifikovane novčanice u apoenima od 100 američkih dolara, koje su zatim distribuirane u Srbiji i u zemljama regiona i Evrope. Prilikom pretresa u prostorijama ZR u Zrenjaninu pronađena je oprema za pripremu štampe falsifikovanih novčanica u apoenima od 100 dolara, kao i 32.600 falsifikovanih dolara visokog kvaliteta, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije. Također, pronađen je veliki broj novčanica koje nisu bile u potpunosti izrađene, ali su bile pripremljene za krajnju izradu i distribuciju. Pretresom prostorija koje je ZR koristio u Bačkom Jarku, pronađena je štamparska oprema za izradu falsifikovanog novca, prese, UV lampe, boja za novac, papir za izradu novčanica, sekači za papir, offset mašina za štampu i drugo. Osumnjičeni će uz krivičnu prijavu biti privedeni Tužilaštvu za organizovani kriminal, navodi se u saopštenju. Iz Srbije u Hrvatsku do sada je prešlo oko 180 migranata, potvrdile su hrvatske vlasti. Migranti do granice stiže autobusima, ali i u sopstvenoj organizaciji, uglavnom taksijem. Osim iz prihvatnog centra u Preševu, dolaze iz Beograda. Izbjegavaju zvanične prelaze i u Hrvatsku ulaze atarskim putevima i kroz kukuruzišta. Autobusi putnike uglavnom iskrcavaju u blizini prelaza Tovarnik na kilometar od hrvatske teritorije. Izbjeglice su kopnenim putem, zaobilazeći zvanični prelaz, krenule u pravcu hrvatske teritorije. Hrvatska radio televizija javila je da je grupa od 60 izbjeglica nešto pre samog graničnog prelaza Šid, odnosno Tovarnik, na oko 500 metara pre skrenula na sporedni kukuruzni put. Očigledno je da žele da izbjegnu granicu ili tačnije da izbjegnu registraciju kako bi mogli da zatraže azil u drugim zemljama. Srbija je dobila pohvale Svetske banke za ekonomske reforme i to je znak da je Srbija sigurna zemlja za investiranje, rekao je premijer Srbije Aleksandar Vučić posle razgovora sa čelnicima Svetske banke. Vučić je novinarima u Vašingtonu posle tog sastanka rekao da je Svetska banka zadovoljna onim što je Srbija do sada uradila i da između naše zemlje i te finansijske institucije nema otvorenih pitanja i razmimoilaženja u stavovima, ali da predstoji još teškog posla. Premijer je preneo i reči direktorke Kancelarije Svetske banke za jugoistočnu Evropu Ellen Goldstein, koja je kazala da će Srbija, ukoliko nastavi sa reformama bez obzira na težinu situacije u kojoj se nalazi, uskoro u regionu biti ubedljivo najbolja zemlja. To nije mali podstrek i na nama ostaje da radimo vredno i dobro i siguran sam da ćemo u Svetskoj banci imati dobrog partnera, rekao je Vučić. Upitan da li Srbija ima problem sa odobrenim, ali nerealizovanim kreditima Svetske banke, Vučić je rekao da to nije veliki i odlučujući novac za državu i za javne financije. U saradnji sa lokalnom samoupravom i mesnom zajednicom Nova Pazova, ovih dana počeli su radovi na rekonstrukciji dela glavne zgrade Doma zdravlja u Novoj Pazovi. U planu je rekonstrukcija i formiranje kabineta za ultrazvučnu dijagnostiku, prostorije za rad ordinacije psihijatra, intervencije, kućnog lečenja i krečenje i sređivanje stomatološke ordinacije za odrasle, rekao je u razgovoru za našu kuću direktor Doma zdravlja Aleksandar Omerović, istakavši da bi radovi trebalo da budu završeni do 1. oktobra. Detaljna rekonstrukcija centralnog objekta Doma zdravlja u Novoj Pazovi planirana je za sledeću godinu. U cilju jačanja prijateljstva i razumevanja među ljudima i ljubavi prema sredini u kojoj žive, Društvo za afirmaciju invalida Feniks i Udruženje paraplegičara Fruška Gora Srem sutra organizuju 10. defile prijateljstva. Kao i prethodnih godina, defile će početi u podne u Staropazovačkom parku, nastavit će se Karađorđevom ulicom do centra, a zatim Svetosavskom ulicom do zgrade opštine i trga doktora Zorana Đinđića, gde će biti i ove godine kulturno-umetnički program. Pored nekoliko suorganizatora, pokrovitelj ove manifestacije opština Stara Pazova i istoimena mesna zajednica. Udruženje žena koje radi pri Slovačkoj evangeličkoj crkvi ove godine nije organizovalo prolećni bazar zbog završnih radova u novom parohijskom domu. Zato je sada odlučilo da ranije organizuje jesenji bazar za koji su pripreme već u toku. Prošle nedelje su bile dve, u ponedeljak još jedna, a sutra prepodne će biti poslednja akcija sakupljanja odeće i obuće za predstojeći jesenji bazar koji će biti naredne nedelje u popodnevnim satima. Sport. Srpski tenister Dušan Lajović plasirao se u osminu finala Challenger turnira u Banja Luci. On je sa 2-0 po setovima 6-4 i 6-3 pobedio Mark Hinera iz Španije. U narednoj rundi takmičenja za protivnika imaće još jednog Španca, Jaume Munara.
Lajović je postavljen za trećeg nosioca na turniru Banja Luci, a trenutno zauzima 102. mesto na ATP rang listi. A sutra nas očekuje sunčano i tropski toplo. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, minimalna temperatura 18, a maksimalna dnevna oko 34. podeoka. A podacima o vremenu završavamo ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji, ostanite i dalje uz nas.